a sutra o 17 časova košarkaši Vojvodine dočekaće Sutjesko iz Nikšića u uzvratnoj utakmici četvrtfinalne serije regionalne ABA 2 lige. Polufinalistu će odlučiti koš razlika, a Novosađani su triumfovali u prvom duelu u Nikšiću sa 89:84. Poput večerašnjeg duela, kao što ste mogli čuti, između Spartaka i Heliosa, naši gledaoci moći će da prate i taj meč na prvom programu RTV-a. Iako su u dobrom delu prvog četvrtfinalnog duela u Nikšiću košarkaši Vojvodine imali dvocifrenu prednost, Sutjeska je serijom u poslednjih 5 minuta uspela da ublaži poraz i izgubi sa 5 poena razlike, kako bi izborili aktivan rezultat pred susret u Novom Sadu. Sutjeska je u prvom meču pokazala zavidan napadački potencijal, te pred revanš na svom parketu stručni štab i igrački kadar Novosađana nema dilemu. Vojvodina će u uzvratnoj utakmici morati da odigra bolju odbranu. Mislim da se sve zasniva na odbrani. Pre svega da budemo bliže na igraču na lopti, jer su nam odatle zadavali baš dosta problema i individualno bolje da odbranimo neke igrače koji su kod njih prve opcije u napadu. Pritisak na loptu je sve ono od čega počinje sve ostalo i sve ostalo što se nadovezuje, dužina close-outa, otvoreni, poluotvoreni ili potpuno zatvoreni šutevi, odnosno pokušaj šuta, sve ide od pritiska na loptu i mi sutra apsolutno u tom segmentu gledamo da podignemo naš nivo odbrane kako bi mogli da se iz odbrane hranimo i uđemo u brzi kontranapad, jer smo i u prvom meču pokazali da je to zaista naše najčvršće. Pobednik četvrtfinalnog dvomeča između Vojvodine i Sutjeske u polufinalu će se sastati sa boljim iz duela između Podgorice i Zlatibora.